Hrvatski slobodni Split, u motor razvoja Hrvatskoga juga koji proteže se od Kuproških Hrvata do Splitskih Hrvata, u stožernu snagu Hrvatske demokratske zajednice zadnjih 30 godina. Časni i poštovani najveći dužnosnici HDZ-a, a to ste vi najobičniji članovi, jer vi ste temeljni baza HDZ-a. Vama preporučam, ne slušajte nikoga osim svoje srce i svoj razum i stranačke dužnosnike, naravno, ali nemojte da vam negdje sa strane neki pumpaju uši i na ovaj i na onaj način. Oni koji misle da svojom retorikom čine dobro, koji predstavljaju kriminal i korupciju, koji žele odvažnije i angažiranije aktivnosti državnih institucija i po tom području. To su zadaće koje su pred nama.